Marija Ćelap iz Stare Pazove danas je preuzela ugovor o dodeli paketa građevinskog materijala namenjen izbjegličkim porodicama iz Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Marijini najbliži su 95. izbjegli iz Topuskog, a prva i posljednja stanica ovoj četvoročlanoj porodici bila je Stara Pazova. Prvo pitanje što je bilo kad smo došli, da li ovaj grad ima škole? 13 godina smo bili postanari. I nakon 13 godina kupili kućicu malu, kao i svi ostali, eto, snalazi se, radili. Opština Stara Pazova je opština koja je nakon ratova 90-ih primila najviše izbeglih i raseljenih lica. Stara Pazova je s tim ljudima puno dobila i dalje nastavlja da ih podržava i pomaže. I veliki napredak i razvoj, njihova energija i želja za boljim životom. Naravno, ponosni na sve ono što smo do sada uradili, da ti ljudi ostanu da žive u Staroj Pazovi na teritoriji naše opštine, oni su i po selima ovdje naše opštine. Nastavit ćemo da se borimo da svi građani opštine Stara Pazova, gotovo više da ih i ne delimo zaista na one koji su izbjegli ili njihova deca i sada su već ovdje integrisana i odrasla, pa i oni sami. I jednostavno borba opštine da svi građani opštine Stara Pazova žive što bolje. Dodeli 29 ugovora o paketu građevinskog materijala u vrednosti od 4.500 do 9.000 evra prisustvovali su i Brigit Kuhar, program menadžer delegacije Evropske unije u Srbiji, Ružica Banda, predstavnik OEPS-a i UNHCR-a u Srbiji, Dušan Kovačević, direktor jedinice za upravljanje projektima u javnom sektoru i Svetlana Velimirović, zamjenica komesara za izbjeglice i migracije Republike Srbije. Ja moram da kažem da opština Stara Pazova ni za vrijeme epidemije nije prestala, sve vrijeme je vredno su radila i kolegije da bi upravo došli do ovog današnjeg dana. Jeste, to je nastavak i svakako moramo da podržimo Staru Pazovu koja je dobar domaćin i veoma brine o licima i o svim ljudima koji su našli utočište na njenoj teritoriji i rešili tu da nastave svoje živote. Regionalni stambeni program zajednički je višegodišnji program Republike Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Republike Hrvatske, koji ima za cilj da obezbedi trajna stambena rešenja za najugroženije izbegličke porodice u regionu. Sprovodi se uz podršku OEPS-a, UNHCR-a i Banke za razvoj Saveta Evrope, a finansiran je sredstvima Evropske unije i brojnih donatora.